Dobroveče, poštovani gledaoci. Slede najnovije vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. 13-godišnju devojčicu iz Sremske Mitrovice iz Martinaca, čiji je nestanak prijavljen pre nekoliko dana, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova pronašli su u Novoj Pazovi u blizini železničke stanice. Devojčica nema nikakve povrede, a staranje o njoj preuzeće nadležni centar za socijalni rad. Danas oko 15:30 u Svetosavskoj ulici u Staroj Pazovi kod broja 58 dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva putnička automobila. Prema nezvaničnim informacijama pretpostavlja se da je uzrok saobraćajne nezgode neustupanje prvenstva prolaza. U nezgodi su tri lica lakše povređena i pružena im je adekvatna medicinska pomoć hitne službe Staropazovačkog doma zdravlja. Policija u Staroj Pazovi je izvršila uviđaj, a saobraćaj na ovoj deonici se odvijao usporeno oko sat vremena. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić otputovao je danas u višednevnu posetu Ruskoj federaciji, tokom koje će se sastati i sa predsjednikom Vladimirom Putinom, sa kojim će prisustvovati potpisivanju više bilateralnih sporazuma. Predsjednik Vučić imaće i odvojene susrete sa predsjednicom Saveta federacije Valentinom Matvijenkom i potpredsjednikom vlade Ruske federacije Dmitrijem Rogozinom. Predsjednik Rusije Vladimir Putin razgovaraće sutra sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem o pitanjima koja se odnose na rusko-srpsko strateško partnerstvo u oblasti politike, trgovine, ekonomije, kulture i humanitarnog rada, kao i svetskim i regionalnim pitanjima, saopštio je danas Kremlj. Planirano je da Rusija i Srbija potpišu više bilateralnih sporazuma, navodi se u saopštenju. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas 43 ugovora ukupne vrednosti 42 miliona 917 hiljada bračnim parovima sa teritorije AP Vojvodine, kojima su na konkursu Zavoda za ravnopravnost polova Vojvodine dodeljena bespovratna sredstva za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom. Nacionalna laboratorija za kontrolu mlijeka u Batajnici počeće da radi posljednje nedelje decembra ili prve nedelje januara, najavio je danas ministar poljoprivrede Srbije Branislav Nedimović i dodao da će biti potrebno 4 do 5 mjeseci da laboratorija dobije akreditaciju. Nedimović je novinarima u Sremskoj Mitrovici rekao da u buduće neće samo privatne laboratorije kontrolisati kvalitet mlijeka, već će država kontrolisati prerađivače i akreditovane laboratorije. Ministar je rekao da će sistem isplate premija za mlijeko iduće godine ostati isti 7 dinara za litar mlijeka, dok će se od januara 2019. godine, kada bude potpuno uspostavljen rad laboratorije, preći na plaćanje po kvalitetu mlijeka. Od trenutka stupanja na snagu zakona o ozakonjenju bespravno izgrađenih objekata na teritoriji opštine Stara Pazova, ozbiljno se pristupilo ovom poslu i popis je uspješno završen još polovinom ove godine, a proces legalizacije se okončava u najkraćem roku. Podaci su Odeljenja za urbanizam i građenje. Do sada je rješenje o upotrebnoj dozvoli izdato za 1405 od 11.500 popisanih objekata. Da je lični primjer i najbolji primjer pokazali su đaci generacija staropazovačkih osnovnih i srednjih škola, zahvaljujući čijoj inicijativi će uoči novogodišnjih i božićnih praznika biti obradovana deca bez roditeljskog staranja, kao i ona deca koja se nalaze na stalnim terapijama u bolnicama i mališani koji žive u enklavama na Kosovu i Metohiji. Ovi mladi humani ljudi već 3 godine su deo zajedničkog projekta Svetosavskog zvonceta i opštine Stara Pazova, koji nosi naziv Stopama naših predaka, a pokloni prikupljeni u humanitarnoj akciji darivanje radovanje sa obe strane, koju realizuje humanitarna fondacija Osmeh na dar, od kojih će se napraviti oko 1000 novogodišnjih paketića na adresu najmlađih, stići će uoči novogodišnjih praznika. U Staroj Pazovi juče je održan božićni bazar koji po tradiciji u vreme adventa organizuje Slovačka evangelička crkva. Okupio je male proizvođače i kreativce koji su na jednom mestu predstavili svoje radove, dok su posetioci imali priliku da izaberu i originalne poklone, božićne i novogodišnje ukrase, ali da se ugraju uz čaj i kafu i zaslade kolačima. Božićni bazar, kao i svi adventni programi, bio je humanitarnog karaktera. Jubilarni koncert Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove povodom 20 godina neprekidnog rada folklornog ansambla otvorio je Milan Pjevac, jedan od osnivača i tadašnji predsjednik, podsjetivši da je mnogo ljudi uložilo svoj trud i rad u ovo društvo. Na koncertu je nastupilo 5 dečijih grupa, izvođački ansambl, seniori, veterani i rekreativni ansambl, uz pratnju Narodnog orkestra, kao i gosti, hor, osnovne škole Rasko Nemanji Sveti Sava, muška i ženska pevačka grupa i vokalni solista Snežana Milković.
Nizale su se koreografije i pesme od Srema do juga Srbije, a koncert je završen Vranjanskom svitom u izvođenju seniora, igrača koji su do pre par godina činili izvođački ansambl i sada pokazali svu igračku snagu, izazavši buru aplauza publike u punoj sportskoj sali koja ih je tražila na bis. Ovaj program je, kako kažu upravi društva, pripreman i uvod u sledeću godinu, kada će proslaviti 65 godina od osnivanja. 14. godišnji koncert HKPD Tomislav iz Golubinaca održan je i ove godine u Staroj Pazovi. Pored hrvatskih, društvo nego i običaje drugih naroda u Sremu, Vojvodini, Srbiji i šire, posebno kada su u pitanju muzika i folklor, poznato i po tamburašima koji takođe imaju bogat i raznolik repertoar. S obzirom da se bliži Božić, deo programa godišnjeg koncerta bio je posvećen upravo ovom najradosnijem prazniku. Kao gosti nastupili su članovi KUD-a Branko Radičević i Stare Pazove. U 10. kolu Super lige odbojkaši Jedinstva savladali su u Staroj Pazovi Radnički iz Kragujevca sa 3-0 u setovima. Bila je to četvrta pobeda Staropazovčana od početka prvenstva. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove u 10. kolu Super lige pobedile su Dinamo u Pančevu. Odbojkašice Omladince iz Novi Banovaca u 10. kolu Prve lige Srbije pobedile su Gimnazijalac u Kraljevu. Sutra pretežno hladno vreme sa temperaturama ispod nule, minimalna minus 1, najviša dnevna 2 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti i vama hvala na pažnji. Prijetno!